U projektu Deftigen učestvuje desetak istraživača iz Novog Sada i Segedina, mikrobiologa, hemičara, ginekologa. Želja je da se ovim istraživanjem smanje posljedice bakterijske vaginalne inflamacije, razvije terapija bazirana na nanotehnologijama i razvije prekogranična saradnja. Projekta jeste ispitivanje uzročnika vaginalne infekcije. To je jedan deo projekta. Drugi deo projekta je da se pokuša iz krvi pacijenata utvrditi da li postoji modifikacija gena kod pacijenata koji boluju od recidivantnih, znači učestalih vaginalnih infekcija, pre svega uzrokovanih gljivicama, znači kandida. A sada bismo htjeli da otkrijemo koji su predisponirajući faktori za ovakvu vrstu infekcije, jer morate da znate da je ovo česta bolest. Koliko je ovo ozbiljan problem pokazuju podaci. Oko 40% pacijentkinja ima probleme sa vaginalnim infekcijama tokom života. Ovaj projekat je značajan za kliničku praksu. Moje posebno zadovoljstvo i tim više što, pored uspostavljene saradnje koje je neophodne i koji zaista na ovaj način se uspostavlja na onom pravom, na pravi način kako to treba raditi, što će to biti nukleus za dalje istraživanje i zajedničke nastupe na, tako kažem, naučnom polju. Ovo je četvrti međuregionalni projekat medicinskih fakulteta u Segedinu i Novom Sadu i traje 2 godine. U planu je još međuregionalnih istraživanja, a cilj su i FP projekti sa Evropskom unijom.